Dobrodošli u novu životnu priču. Danas radimo životnu priču o Đokoviću, tako da uživajte. Novak Đoković je rođen 22. maja 1987. godine u Beogradu, kao najstariji sin oca Srđana i majke Dijane. Ima dva mlađa brata, Marka koji je rođen 1991. godine i Đorđa koji je rođen 1995. godine. Reket u ruke je prvi put uzeo u teniskom kampu na Kopaoniku kad je imao samo 4 godine. Prvi Đokovićev trener bila je Jelena Geničić, bivša jugoslovenska teniserka i trener Gorana Ivaniševića i Monike Seleš. Na njen savjet roditelji su Novaka 1999. godine odveli u Minhen kod Nikole Pilića. U Pilićevoj akademiji Đoković je proveo 4 godine. Od 2005. godine Đokovića je trenirao Italijan Riccardo Piatti, koji je u to vrijeme bio trener i Ljubičiću. S Piattijem se razišao prije Roland Garrosa 2006. godine, zbog Piattijeve nemogućnosti da se posveti dvojici tenisera. A evo sada i Đokovićeve priče kad je imao samo 7 godina šta je želio da postane. A šta najviše voliš u tenisu? Pa najviše volim u tenisu forehand, backhand i volej. S njima pobeđujemo ove protivnike. A da li se protivnici ljute kad ih pobeđaš? Ne. A ti kad te oni pobede? Ne. Znači pravi fair play. Dobro, a da li se igraš? Pa igram se noću. Pošto danju imam školu i treninge, imamo i popodne i završim domaći posle treninga i zato se igram noću. Da li je tenis za tebe igra ili obaveza? Pa tenis za mene je obaveza. Šta ti je cilj u tenisu? Cilj u tenisu mi je da postanem prvak. Piatija je juna 2006. godine zamijenio Slovak Marijan Vajda. Đoković je povremeno angažirao i druge trenere na privremenoj osnovi. Tokom proljećne sezone turnira na tvrdoj podlozi 2007. godine radio je s jednim od najboljih igrača u parovima, a od augusta 2009. godine do aprila 2010. godine sarađivao je sa bivšim četvrtim teniserom svijeta, Amerikancem Todom Martinom, koji je u tom periodu imao neuspješan pokušaj da promijeni Đokovićevu motoriku pri servisu. Pored srpskog jezika, Đoković govori engleski, njemački, italijanski i francuski jezik. Od 2005. godine je u vezi s Jelenom Ristić. Zaručili su se u septembru 2013. godine, a vjenčali su se 10. jula 2014. u crkvi Svetom Stefan. Crkveno vjenčanje je održano na istom mjestu poslije 2 dana kasnije, u crkvi Svetog arhidjakona Stefana koja pripada manastiru Praskvici. 24. aprila 2014. godine na Twitteru je objavio da će postati roditelji. 21. oktobra 2014. godine dobili su sina kojem su dali ime Stefan. Na početku profesionalne karijere Đoković je uglavnom igrao na Challengerima i Futures turnirima, a našao se i na širem spisku reprezentacije Srbije i Crne Gore za mečeve protiv Obale, Slonovače i Bugarske. Prvi Futures osvojio je u Beogradu u junu 2003. godine kao član Partizana, kad je u finalu savladao četvrtog nosioca i osvojio prvi ATP bod. Te s te godine je stigao još do 2 polufinala Futures. 2004. godine započeo plasmanom u polufinale na Futures u Zagrebu, a 9. aprila debitirao je za Davis Cup reprezentacije Srbije i Crne Gore u meču protiv Latvijaca Janisa Skodarisa, pobjedivši 2-0. Na Futuresu je stigao do polufinala, a osvojio je i Futures u Solnoku, Budimpešti i Beogradu. Prvi Challenger osvojio je u Ačeu u novembru 2004. godine. Nakon Challengera u Beogradu u februaru 2005. godine Đoković odlučio da se u budućnosti posveti samo profesionalnim turnirima. Posljednjim danima 2005. godine i prvim danima 2006. godine igrao je s Anom Ivanović Hopman Cup, gdje su stigli do polufinala. Prethodnu godinu je završio na 78. mjestu ATP liste, a druga titula koju je osvojio u Metsu učvrstila ga je među prvih 20 tenisera na ATP listi. Godinu je završio na 16. mjestu. 28. aprila 2011. godine patrijarh srpski Irinej uručio je Đokoviću orden Svetog Save prvog reda, najviše je odlikovanje Srpske pravoslavne crkve.
SPC je obrazložila da je nagrada uručena zbog pokazane ljubavi prema crkvi i pružanju pomoći srpskom narodu, crkvama i manastirima Srpske pravoslavne crkve. To bi bilo to što se tiče ove životne priče. Ako vam se svidjela životna priča, ostavite neki znak podrške, tako da sve najbolje Nole u